Teniski klub Mladost iz Banja Luke obilježava 30 godina uspješnog rada. U godini jubileja 15. put organizovat će ATP Challenger turnir. Pripreme su u punom jeku. Nešto manje od 3 mjeseca ostalo je do početka 15. jubilarnog banjalučkog ATP Challenger turnira. I ove godine očekuje se dolazak nekih od najboljih svjetskih tenisera. Na prethodnom Grand Slam turniru Roland Garros učestvovalo je čak 19 igrača koji su nastupali u Banja Luci. Ramos Vinjolas, Trojicki, Sepi, Bedene, Zevaljos, Lajović, Tipsarević, Džumpur, samo su neki od njih. Ljubitelji tenisa su te iste igrače gledali u Banja Luca, te su igrači borili na jednom vrhunskom prestižnom turniru. I ne samo na Roland Garros, na sve Grand Slam je zastupljen sa 10 igrača koji su ovdje igrali. Činjenica je da Zagreb, Beograd, Ljubljana i Sarajevo nemaju ovako kvalitetan turnir. Igrači vole da dolaze u Banja Luku, a samo prošle godine turnir je praćen u više od 100 zemalja. Ovo je drugi turnir u regionu. Prvi je Umag, druga je naša Banja Luka. Znači ništa nema jače, samo je Umag jači od nas. Ovo je zadnja godina, ovo što se kaže izlazna godina, gdje je 75.000 dolara plus hospitality, to je vrijednost turnira 100.000 dolara, daje 100 bodova. Ovih dana trebamo aplicirati za sljedeću godinu, trebamo potvrditi kakav će nam turnir biti. Nadam se da ćemo održati nagradni fond, bit će manje bodova, 90 bodova, ali teško održati nagradni fond. Mali broj klubova može da se pohvali da 15 godina zaredom organizuje ovakav turnir. Teniski klub Mladost ove godine slavi 30 godina uspješnog rada. Klub je iz godine u godinu povećavao broj terena, poboljšao infrastrukturu. U startu 86. godine imali smo izgrađena 4 šljakasta teniska terena. Danas ih imamo 10 uz 2 betonska, odnosno unazad 2 godine koji su preučeni tvrdom podlogom, plastičnom podlogom kako se igra na US Open. Mi smo jedni, ako mogu da kažem, još od osnivača Tenis saveza Republike Srpske, a i prije rata imali smo kvalitetnih tenisera i teniserki. 15. jubilarni ATP Challenger turnir bit će održan od 10. do 18. septembra i ove godine glavni medijski pokrovitelj bit će Radio Televizija Republike Srpske.